Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Dobroveče. Vojna vežba Sloboda 2017 povodom dana oslobođenja Beograda uspešno je izvedena na aerodromu u Batajnici, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić i okupljeni građani mogli su da vide raznovrstan program. Niko neće moći nekažnjeno da napadne Srbiju, poručio je danas Vučić posle prezentacije moderne vojske Srbije u Batajnici i dodao da ćemo braniti i svoju otadžbinu i svakog čoveka u Srbiji. Neprocenjiv nam je taj život, život svakog čoveka u Srbiji, naglasio je Vučić. Na manifestaciji Sloboda 2017 i dodao da će Srbija zato nastaviti da se razvija i da se gradi. Predsednik Srbije i ruski ministar odbrane Sergej Šojgu simbolično su danas nakon prikaza Sloboda 2017 na Batajničkom aerodromu obavili primopredaju MIG-ova koje je Srbija nabavila od Rusije. MIG-ove 29 Srbija je nabavila od Rusije pod najboljim mogućim uslovima. Opasni nasilnici i osobe sa mentalnim smetnjama koje su sklone porodičnom nasilju od sada će po hitnom postupku biti smešteni u kliniku dr. Laza Lazarević. Ta mera je predviđena protokolom o saradnji koji su zaključili prvo, drugo i treće osnovno javno tužilaštvo u Beogradu sa klinikom dr. Laza Lazarević u cilju efikasnije i još bolje multisektorske saradnje u borbi protiv nasilja u porodici, saopšteno je iz drugog osnovnog tužilaštva. Primjena protokola će omogućiti buduće koordinirano i hitno smeštanje lica sa mentalnim smetnjama koja usled tih smetnji ozbiljno i direktno ugrožavaju sopstveni život, zdravlje ili bezbednost i život druge osobe, navode u tužilaštvu. U cilju efikasnog postupanja uvedeni su i dežurni telefoni u klinici dr. Laza Lazarević, koji će 24 časa biti dostupni postupajućim tužiocima kao i policiji. Preduzetnici Nove Pazove koji su preuzeli slavu nekadašnjih zanatlija sinoć su proslavili svog zaštitnika svetog apostola Tomu. U crkvi Svete Petke najpre su preduzetnici prisustvovali večernjem bogosluženju uz sečenje slavskog kolača, što je učinio protojerej Stavrofor Dušan Petrović, izaslanik njegovog preosveštenstva episkopa sremskog gospodina Vasilija, prenevši blagoslovi čestitke episkopa sremskog gospodina Vasilija. U restoranu Mihajlović je zatim usledila slavska trpeza na kojoj su preduzetnicima slavu čestitali Milan Beara, zamenik predsednika opštine, naglasivši pri tome da zahvaljujući preduzetnicima Stara Pazova je jedna od vodećih opština u Srbiji i protojerej Stavrofor Mile Jokić koji je podsjetio na istorijat esnavstva i njegovu ulogu za razvoj država. Kum ovogodišnje slave Goran Savić, vlasnik porodične firme Izotermije, predao slavu Raletu Đuričiću, vlasniku firme MM99. Reanimacija spomenika je naziv novog projekta Centra za istraživanje i promociju kulturnog nasljeđa Heritag, koji se bavi reanimacijom tri spomenika kulture u Sremu, među kojima se nalazi jedan staropazovački. Pored Letnjikovca, grofovske porodice Pejačević u Jarkovcima i neogotičke crkve u Putincima i dvorac Šlos u Golubincima naredne godine biće reanimiran, zahvaljujući projektu Centra za istraživanje i promociju kulturnog nasljeđa. U kulturno-umetničkom smislu, projekat će tokom prvih 6 meseci naredne godine oživeti 3 spomenika kulture u Sremu i uključiti oko 60 dece od 5. do 7. razreda iz Golubinaca, Putinaca i Jarkovaca, koji će između ostalog u saradnji sa studentima glume i režije učestvovati u kreiranju pozorišne predstave, a ista će biti izvedena u dvorcu Šlos. Projekat kojim će pomenuti spomenici kulture dobiti sasvim novu funkciju, vredan je pola miliona dinara, a finansiraju ga Erste banka i fondacija Dukokino. Podsećamo, ovo je treći projekat Heritaga koji je do sada imao podršku i Ministarstva kulture, informisanja i opštine Stara Pazova. Pre 10 godina udruženje žena pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi počelo je sa organizovanjem second hand bazara odeće i obuće. U novembru 2007. godine održan je prvi jesenji bazar, odmah u proleće naredne usledilo je i prolećni, a od tada se u kontinuitetu održava svake godine s proleće i jeseni. Ovogodišnji jesenji, održan tokom ove nedelje, bio je jubilarni 20. U Staropazovačkoj pozorišnoj sali sinoć je održano veče evergreen muzike francuskih šansona i napolitanskih pesama. U programu su nastupili Nataša Katić sopran, Rale Petričević bečejski šanonjer i tenor Boris Babik iz Stare Pazove uz klavirsku pratnju profesora Jožefa Ritera. Ovu grupu je okupila Nataša Katić u želji da neguju večite pesme i, kako je rekla, neagresivne melodije koje imaju svoje pristalice u svim generacijama, a što se potvrdilo i na njihovom prvom zajedničkom nastupu u Staroj Pazovi. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u drugom kolu Košarkaške lige Srbije sutra će se u Vršcu sastati sa ekipom Vršca. Utakmica će se igrati u hali Milenijum i počinje od 19 sati.
A u derbiju petog kola Superlige rukometašice Mladosti sutra će u Novoj Pazovi dočekati ekipu Medicinara iz Šapca, zvaničnog prvaka Srbije. Mladost u oči ove utakmice se nalazi na četvrtom mestu sa 6 bodova bez izgubljene utakmice. Utakmica u Novoj Pazovi se igra u hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava od 20 sati. U 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca iz Novi Banovaca će sutra kod kuće igrati protiv Crvene zvezde iz Novog Sada. Dunav i Stari Banovac će biti gost Bratstva 1946 u Prigrevici, a Radnički iz Nove Pazove će igrati u Sremskoj Mitrovici protiv Radničkog. Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove u 10. kolu Vojvođanske lige grupa Jug sutra će se u Divošu sastati sa Hajdukom. Sremac iz Vojke će biti gost Slavije u Novom Sadu, a Podunavac će u nedelju u Belegišu igrati protiv Borca iz Novog Sada. Jadran će u Golubincima u 10. kolu Sremske lige dočekati Podrinje iz Mačvanske Mitrovice. Sve utakmice počinju u 15 sati. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda na području Srbije u narednom periodu očekuju se obilne padavine u većini mesta od 20 do 30 mm, a na istoku i jugoistoku Srbije oko 40, lokalno i preko 60 mm. Utorak 24. oktobra na planinama oko i iznad 1000 m vlažan sneg uz formiranje snežnog pokrivača. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Mi vam želimo prijatno večer.